Dom zdravlja Kneževo danas je bogatije za dva nova EKG aparata, defibrilator, aspirator, inhalatore, opremu za laboratoriju, stetoskope, hiruški sete, drugu medicinsku opremu neophodnu za svakodnevni rad. Radi se o niz aparata i instrumenta koji naš dom zdravlja koristi u terapijske, dijagnostičke svrhe svaki dan i u svakodnevnoj praksi. Inače, naš dom zdravlja broji oko 10.000 stanovnika, odnosno pacijenata koji su naslonjeni na naš dom zdravlja i svaki dan prođe oko 130 do 150 ljudi. Ova sredstva koje nam je dodijela fondacija Hemofarm su od nemjerljivog značaja za našu kuću, kako u našem radu, tako i za naše pacijente. Medicinsku opremu u Domu zdravlja Kneževo obezbedila je fondacija Hemofarm. Osim Kneževa, Hemofarm se potrudio da medicinsku opremu nabavi za Šekoviće Donji Vakuf Ključ kroz projekat pomoći opremanja domova zdravlja u izrazito nerazvijenim opštinama u BiH. Fondacija je obezbijedila 42.000 maraka. Započeli smo ovaj projekat jer smo u stvari željeli da svi građani imaju jednako dostupne i jednako kvalitetne zdravstvene usluge, bez obzira da li se radi o razvijenim ili nerazvijenim opštinama. Prva opština u okviru ovog projekta je bila opština Ključ, odnosno Dom zdravlja u opštini Ključ, i tu smo isporučili laboratorijsku opremu, a u opštini Kneževo smo isporučili EKG aparate, stomatološku opremu i drugu opremu za rad koju u skladu sa njihovim zahtjevima i potrebama. Inače, donacija Domu zdravlja Kneževo je druga od četiri donacije koje Hemofarm obezbeđuje za domove zdravlja u izrazito nerazvijenim opštinama.